rečeno, umeđu vremenu šta se desilo sa 28 glasova, predsjedništvo koje rukovodi ovom zasedanju je konstatovalo da je 28 odbornika glasalo za smenu aktuelnog predsjednika Skupštine opštine Aleksina Milana Veljkovića iz Demokratske stranke. Sad ovog trenutka odbornici se izjašnjavaju o predlogu za, tako da kažemo, novog predsjednika Skupštine opštine Aleksinac, gospodina Grujicu Veljkovića iz Ujedinjenih regiona Srbije, odnosno iz G17+. Naime, predlagač Nenad Stanković iz Srpske napredne stranke je predložio Grujicu Veljkovića za predsjednika Skupštine opštine Aleksinac. Naravno, u toku je glasanje i čisto ne sumnjamo da će opet biti istoimeni rezultat, znači 28 za. Ono za što još nismo sigurni, a šta smo načuli, nakon što bude završena ova sednica Skupštine opštine Aleksinac, opozicija namerava da održi još jednu sednicu Skupštine na kojoj bi najverovatnije birali i smenili, birali novog predsjednika opštine. Šta će se sve ovog popodneva dešavati, mi ćemo vas redovno obaveštavati, ne ulazeći u to šta je legalno, šta nije legalno, ali sudeći prema svemu ovome što se danas dešavalo, da će ovde raditi i pravnici, a boga mi možda i od nadležno ministarstvo, pa sigurni smo čak možda i sud. Sve u svemu, to je još jedno zakuvavanje političke situacije u Aleksincu, a drugo se nije ni moglo očekivati kad je prilikom formiranje ove aktualne vlasti, koje je danas opozicija menja, takođe bila tako tesna većina od 28 odbornika i samo jedan odbornik da promeni mišljenje, menja se situacija koja je na vlasti. Sve u svemu, to samo održava stanje na političkoj sceni u Aleksincu, koje ne traje od danas, juče, prekjuče, već par godina, i čak ni ovi izbori nisu nešto novo doneli. Tako i ovom mandatu aleksinački političari bore se da opstanu, drugi da dođu na vlast. E sada, ko je u pravu, ko je u krivu, izgleda mi da će ovog puta imati posao i neki drugi pravni instrumenti.